Put oslobođenja, put povjerenja. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine organizovala je prezentaciju funkcionisanja uređaja za optičko skeniranje glasačkih listića koji bi mogao biti uveden za lokalne izbore 2020. godine. Njegovom primjenom rezultati izbora bili bi poznati već sat vremena nakon zatvaranja biračkih mjesta. Trenutno su potrebna 24 sata da bi se oko 90% listića prebrojalo za izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, pa tako i SCIK-a tvrde da bi novo prezentovani proces bio mnogo jednostavniji, tačniji, ali i mnogo brži. Prema trenutnom stanju u Bosni i Hercegovini se ne bi mogao primijeniti prije 2020. godine. Mi moramo biti dakle bliski sa tehnologijama, moramo znati procese, moramo znati jednostavno se upoznati sa svim mogućim i nepogodnostima i koracima koje treba uraditi. Parlament treba da donese strategiju i akcioni plan za upotrebu novih tehnologija u izborni proces. To je neizbježan proces. Ovakav sistem primarno koriste SAD i Kanada, ali se primjenjuje u još desetak zemalja. Prezenteri tvrde da je pouzdan i transparentan, te da ne zahtjeva nikakvu dodatnu edukaciju za glasače. Sugeriramo optički skener koji u stvari skenira oznaku na glasačkom listiću. Uređaj broji oznake na glasačkom listiću i nakon završetka glasanja daje izvještaj o rezultatima. Veoma je lako napraviti reviziju stanja u glasačkoj kutiji, uporediti sa izvještajem koje dobijemo, tako da ne postoji mogućnost manipulisanja rezultatima. Opozicija u Bosni i Hercegovini je bila za primjenu ove ili slične tehnologije na predstojećim izborima, ali je konačna odluka zapela u parlamentu. Vi sad možete 1000 razloga naći zašto ne uvesti to, jel? Kao isto što možete naći 1000 razloga zašto treba uvesti. Prema tome, ponavljam, odluka je na parlamentu, parlament kroz strategiju će se opredijeliti šta želi, kad želi, kako želi i u kojim rokovima. Uvođenje danas prezentiranog sistema Bosnu i Hercegovinu bi koštalo od 10 do 25 miliona dolara. Međutim, krajnja odluka je ipak na parlamentu Bosne i Hercegovine.